Dom zdravlja Novi Sad nastavlja akciju otvorenih vrata za vakcinaciju dece protiv HPV virusa. S obzirom na odlične rezultate ove akcije tokom protekle nedelje, tokom koje je vakcinisano 251 dete. Iz doma zdravlja pozivaju roditelje i staratelje da do 15. marta dovedu dečake i devojčice uzrasta od 9 do 19 godina kako bi izvršili imunizaciju protiv HPV virusa. HPV vakcina, odnosno Gardasil, sa kojom mi trenutno raspolažemo, je devetovalentna vakcina koja u sebi sadrži, znači devet sojeva HPV virusa, koji je najčešći uzročnik, znači kondiloma, a u kasnijem znači uzrastu, u kasnijem životu tih osoba, dovodi do nastanka karcinoma. HPV vakcina je prva vakcina protiv raka polnih organa i muškaraca i žena, kao i kancera zadnjeg dela grla i završnog dela debelog creva, koju besplatno mogu dobiti deca i mladi u našoj zemlji. Dete od 9 do 13 godina prima dve doze vakcina, znači u razmaku od 6 mjeseci, a deca koja su, znači, od 15. do 19. godine, koje pripadaju našem uzrastu, mogu da prime, u stvari primaju vakcinu po protokolu 3 doze vakcine, znači jedna vakcina za 2 mjeseca sljedeća i treća doza je za 6 mjeseci od primo vakcinacije. Vakcinacija se obavlja u objektu Doma zdravlja na Limanu u sobi broj 42, ulaz pored garaže, od 7 do 20 časova, a prethodno zakazivanje nije potrebno.